Da se crnogorska privreda nalazi u dugogodišnjem problemu potvrđuju podaci o broju preduzeća čiji su računi u blokadi. Broj takvih preduzeća za 5 godina porastao je za nešto više od 2000, a njihov dug za gotovo 84%. Uzrok tome, kažu Uniji poslodavaca, sigurno leži u lošim poslovnim odlukama menadžera, ali mnogo veći problem prepoznaju u sledećem. U dosta nepredvidivom i nepostojanom poslovnom ambijentu, podložnom uticaju raznih sfera, čak i korupcije, sive ekonomije, čestog brzopletog donošenja odluka od strane donosioca odluka bez onog izrade obavezno uticaja tih odluka na privredu. Za razliku od nelikvidnosti, ekonomija je rasla mnogo sporije. BDP je od 2019. do prošle godine porastao svega 34%. Zbog toga se u problemu našao i zdravi dio privrede. Taj dug tih preduzeća otežava poslovanje drugih privrednih subjekata jer su oni planirali svoje poslovanje u odnosu na taj dug, a taj dug sad ne mogu da naplate. Upravo ta blokirana preduzeća otvaraju ćerke firme, aj ne mogu reći ćerke firme, ali firme na imena svojih ljudi i svoje porodice i nastavljaju svoje poslovanje. Sve to ukazuje da država godinama nije kadra da se uhvati u koštac s tim problemom, a pokušaja je bilo od najave uvođenja automatskog stečaja za one koji su blokadi duže od 3 godine do prebijanja dugova. No kako ništa od toga nije zaživjelo, naši sagovornici imaju konkretne prijedloge. Za te takve poštene razloge za otvaranje stečaja, znači bez krivice vlasnika, menadžera i same kompanije što je došlo u takvo stanje, da se sprovedu brze i efikasne procedure stečajnog postupka, ali na način da one vode ozdravljenju kompanije, a ne njenom potpunom gašenju. Ukoliko jedno preduzeće ne može za 3 mjeseca da plati dug, neće vjerovatno moći ni za 6 mjeseci, ali ne treba da pustimo da to traje nekoliko godina. Tako da moramo da stvorimo kontrolne mehanizme, moramo da radimo mnogo više u dijelu inspekcijskog nadzora kako ne bi došli u još veće probleme u tom dijelu. A šta država planira da učini kako bi prekinula začarani krug nelikvidnosti, iz Ministarstva financija nam nisu odgovorili. Do tada privrednicima ostaje da svakodnevno provjeravaju likvidnost potencijalnih poslovnih partnera na sajtu Centralne banke, koja od oktobra prošle godine umjesto mjesečno dnevno objavljuje imena, iznos i period blokade preduzeća.